Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite najnovije izdanje emisije Energija na pametan način. I ovoga puta za vas pripremili smo zanimljive i korisne priče u vezi sa unapređenjem energetske efikasnosti. Saznaćete koji projekat će doprineti podsticaju razvoja bioenergetskog sektora. Čućete kako je moguće tokom vožnje bicikla vlagu pretvarati u vodu. Vidjet ćete kakvi su rezultati postignuti u prvom gradu u Srbiji u kojem je počela primjena projekata energetske efikasnosti. Na kraju emisije vodimo vas na 7. festival nauke u Novom Sadu, koji je okupio 600 istraživača i 17.000 posetilaca. Cilj projekta Održivi regionalni razvoj snabdevanja biomasom je promocija i podrška pri izgradnji logističkih centara za distribuciju biomase. Ovaj projekat doprinosi podsticanju razvoja bioenergetskog sektora i većoj upotrebi drvne biomase kao pouzdanog i standardizovanog goriva. BioRes sprovodi Nacionalna asocijacija za biomasu Serbio u saradnji sa partnerima. Projekat pod nazivom Održivi regionalni lanac snabdevanja drvnom biomasom BioRes jedan je od prvih projekata Horizon 2020 koji se sprovodi u Srbiji. To je projekat koji na bazi saradnje sa tehnološkim liderima iz Austrije, Slovenije, Nemačke i Finske promoviše i pomaže osnivanje logističkih centara za distribuciju biomase. Cilj projekta jeste da promoviše i da razvija koncept logističkih centara za drvnu biomasu u Srbiji. I jedan od osnovnih ciljeva ovog projekta koji traje 2,5 godine jeste uspostavljanje 6 do 8 logističkih centara za biomasu u najmanje 2 od 3 zemlje, a to su Srbija, Bugarska i Hrvatska. Pored samog uspostavljanja logističkih centara, projekat pruža i treninge i edukaciju potencijalnih korisnika biomase i potencijalnih učesnika u lancu snabdevanja biomasom. Veliki je broj inicijativa i projekata koji su u vezi sa razvojem tržišta i potrošnje biomase, poput projekta Gejceta i projekta UNDP-a koji se od ove godine koristi, a koji se odnosi na uklanjanje barijera za razvoj tržišta biomase. Postoje također i inicijative za finansiranje konkretnih toplana ili elektrana na biomasu. Ono što međutim nedostaje i što je prepoznato od strane Nacionalne asocijacije za biomasu Serbio i njenih partnera jeste činjenica da će čak i sa razvojem potrošnje i dalje postojati brojni problemi, koji se pre svega odnose na organizaciju samog snabdevanja biomasom. Jedan od razloga je taj što najveći upravljači šumama u Srbiji, državna preduzeća za gazdovanje šumama, u većini slučajeva imaju već ugovorenu prodaju većeg dela svoje drvne proizvodnje. To drugim rečima znači da je veoma važno raditi na razvoju potrošnje iz privatnog sektora. Srbija ima oko 50% šuma u privatnom vlasništvu. Vlasnici šuma u Srbiji su najčešće mali vlasnici koji su neorganizovani, raspolažu sa malim šumskim posjedima, proizvode male količine drveta i potrebna je neka spona koja će drvo iz privatnih šuma moći da mobiliše i da dostavi do krajnjeg potrošača. Upravo logistički centar za biomasu, kakve možemo sresti u Austriji, Sloveniji, Finskoj i drugim zemljama, služe kao spona između manjih proizvođača biomase i potrošača energije i kupaca drveta za energetske potrebe. Za projekat je konkurisano u maju 2014. a odobren je u septembru iste godine da bi zvanično otpočeo 1. januara 2015. Trenutno je u toku prva faza projekta koja podrazumeva identifikaciju potencijalnih lokacija na kojima će biti razvijeni logistički centri za biomasu. U narednom periodu, od narednih par mjeseci, mi ćemo definisati konkretne lokacije i ući u razgovore sa potencijalnim snabdevačima, također i sa potencijalnim investitorima u logističke centre. Cilj projekta nije da sam formira logističke centre, nego da stvori uslove i pruži podršku, da li opštinama ili privatnim investitorima, u organizaciji i formiranju logističkih centara za biomasu. Tako da najveći deo aktivnosti u stvari se sad počinjemo posle uspostavljanja projekta, pokretanja, da kažem od aprila mjeseca smo ušli u konkretne aktivnosti. Narednih mjeseci očekuje nas malo više boravka na terenu vezano za izbor konkretnih lokacija gdje ćemo raditi na osnivanju logističkih centara. Projekat BioRes finansijski je podržan iz programa Evropske unije za istraživanje i inovacije Horizon 2020. Koordinator projekta je Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju Gejcet sa sedištem u Bavarskoj. Predviđeno je da projekat traje 30 mjeseci.
U nastavku emisije imat ćete priliku da čujete po čemu je specifičan Šabac kada je reč o energetskoj efikasnosti. Ali pre toga pogledat ćemo koje su zanimljivosti obeležile prethodni period kada je reč upravo o ovoj oblasti. Vožnja biciklom postala je naša sadašnjica, koliko zbog zdravog života, toliko i zbog smanjenja zagađenja u velikim gradovima u svetu. Kristof Rezetar je osmislio način da dok vozite bicikl napunite flašicu vode uz pomoć solarne energije. Njegov izum može da napuni za sat vremena flašicu od pola litre. Uređaj koristi solarnu energiju kako bi vlagu kondenzovao i pretvarao je u vodu koja se potom sliva u flašicu. Fontus koristi u osnovi Peltierov uređaj koji kondenzuje vlagu iz vazduha koja se potom odliva i sakuplja u flašici. S druge strane sistema izlazi osušen vazduh. Velika prednost tog sistema je što se princip rada može primeniti i u mestima u kojima nema tekuće vode. Bez obzira da li ste stalno u pokretu tokom toplih dana ili volite odmor u prirodi, najveći problem je sklonište tokom noći ili tokom vremenskih neprilika. Kampovanje će međutim dobiti sasvim novu dimenziju. Osmišljen je fleksibilan šator koji sakuplja kišnicu, ima solarne kolektore i može da se otvara i zatvara po potrebi. Osnova šatora je elastični materijal, dok je preko njega razvučeno rastegljivo platno. Ovakav sistem daje mogućnost lakog prenošenja. Osim toga, na vrhu šatora se može postaviti sistem za prikupljanje kišnice ili fotonaponski materijal, koji će olakšati boravak u šatoru. Šabac je prvi grad u Srbiji u kojem je počela primjena projekata energetske efikasnosti. Posle izolacije krovova i zidova starih zgrada, troši se dva puta manje struje za zagrevanje, odnosno hlađenje stanova, što je izuzetna ušteda i za građane i za grad. Grad Šabac je 2010. godine prepoznao značaj racionalizacije potrošnje energije u stambenom zgradarstvu i rešio da poboljša energetsku sliku grada. Takva akcija mu je donela titulu jedinog grada koji sa direktnim novčanim davanjem doprinosi energetskoj efikasnosti, a sa druge strane pomaže građanima da smanji potrošnju energije u svojim zgradama i da doprinesu boljem komforu u stanovima. Grad Šabac sa 50% učestvuje u fasadnom oblaganju, termooblaganju objekata kolektivnog stanovanja u Šabcu, tako što naši sugrađani daju 50% sredstava, a 50% sredstava daje grad Šabac. I posle 3 godine mi već imamo zaista, ja ne znam sad, moram pogledati tačan broj, nekih 30 objekata puta 30 stanova, koliko je to već samo ljudi koji zahvaljujući ovoj akciji koriste manje energije kako u zimskom, tako i u letnjem periodu. Međutim, nije bilo lako udružiti ljude iz jedne zgrade i privoliti ih na takav korak, pa ipak u tome se uspelo i većina njih nakon energetske sanacije ima manje račune za grejanje i hlađanje, veći komfor i lepši izgled zgrade u kojoj stanuju. Konkretno, kroz ovu zgradu, kako kažu njeni stanari, vetar je bukvalno probijao zidove, a i pored velike potrošnje toplotne energije koju su obezbeđivali pomoću struje i čvrstog goriva, u stanovima je bilo veoma hladno. Jako recimo, nije nešto velika zima bila, mislim, jaka, izuzev onih nekoliko vetrovitih dana, ali zato ne uključujemo, ja se grejem na struju moja porodica, imamo dve peći, ali evo već 3-4 dana nema potrebe da se uključuje i da se koristi. Znači, sama ta investicija novac koji ste uložili će vam se kroz tu uštedu energije vjerovatno jednim delom i vratiti. Svakako da će se isplatiti sve to što je urađeno i da ćemo osetiti i u toku letnjih meseci kada budemo zaštićeni od prevelike vrućine. Verujte mi, ja sam, dobro, moj stan je opasan sa svih strana, pa imam utisak da ne bi morala ni da uključujem ni peć. Koliko je to? Stvarno, ovi ljudi su zbilja uradili, ja bi zbilja preporučila da se svako, jeste teško, mislim 2 godine i to je jedan dodatno opterećenje, ali ja mislim da će se meni do godine isplatiti. Grejem se na struju itekako. I što se tiče te energetske situacije, manje plaćam, manji mi je račun za struju,
kad je toplo, meni je hladovina, imam klimu, ali nije bilo kad su završeni radovi, prosto ni potrebe da uključim klimu. Pravo da vam kažem, ja nisam rođena ovde, ali svi koji mi dođu u goste, oni kažu, tetka ti kao da ne živiš u istom gradu, toliko je lepa zgrada i toliko pohvale dobijamo mi koji stanujemo. Da ja, eto, i ponovo se zahvaljujem stanu, direktorki i gradonačelniku, izvođačima radova. Čak i tih 50% stanari mogu da plate na 24 mesečne rate, što im je dodatno olakšalo ulazak u jednu tako važnu investiciju. Akcija se veoma brzo proširila, pa je sve više zainteresovanih skupština stanara. Sve dok nismo posle te prve godine imali korisnike koji su videli na svojim računima da kroz uštedu na plaćanju energije utrošene tokom zime i leta isplate tu svoju ratu, e onda smo imali situaciju kao što je imamo sad u ovoj godini i u prošloj godini, da imamo mnogo više zainteresovanih zgrada koje od nas traže predmer i predračun i spremni su da uđu u ovaj posao, nego što prosto mi možemo sa pozicija gradskog budžeta da izdvojimo za te poslove. Svi objekti koje radimo započinjemo tako što uradiš jedan objekat i iza njega u sledećoj godini se već javi pet zgrada sa istom željom, zato što oni odlazeći jedni kod drugih prosto vide račune koliki su i onda tek poveruju. Osim samih građana, to jest stanara, veliku korist ima i grad Šabac. Interes grada je u tome da mi tokom letnjih meseci, kada se zakupljuje angažovana snaga energije koja će nam trebati kao gradu za sledeću godinu, zakupljujemo manju količinu i samim tim pravimo uštedu i tako u stvari oslobađamo sredstva za izolaciju sledećih zgrada i nadam se od sledeće godine i za izolaciju i objekata individualne gradnje. Šabac ima problem ravnih krovova, pa se tokom energetske sanacije pojedinih zgrada i taj problem rešio hidroizolacijom. Sedmi festival nauke održan je početkom maja u kampusu Univerziteta u Novom Sadu. Promocija nauke na zanimljiv i kreativan način okupila je veliki broj i učesnika i posetilaca. Održane su brojne radionice, izvedeni su različiti eksperimenti, a govorilo se i o energetskoj efikasnosti. Festival je okupio više od 500 istraživača, nastavnika, studenata i učenika uz ovogodišnji slogan "Sve je moguće". Kada vidim ovoliki broj posetilaca i istraživača, znam da budućnost nauke u ovoj zemlji postoji, a to je bitno zato što nauka pravi stvari mogućima, rekla je programska direktorka festivala Tijana Prodanović. Sve više škola želi da učestvuje. Vrtić imamo ove godine prvi put. To znači da nije ta nauka samo za kad dođete na fakultet. Znači, to se neguje. To se neguje od najmanjeg uzrasta. Znači, nisu oni ni tako suviše mladi da imaju te prve neke kontakte sa naukom, da se familiarizuju, da shvate da to nije ništa tako strašno. Da kad konačno dođe do te nauke, dođe do tih jednačenja, to ne bude ništa tako jao strašno, već imaju neki osjećaj, neku naviku da je to sasvim okej. Okay. Vršilac dužnosti rektora Univerziteta u Novom Sadu, Radovan Pejanović, istakao je da je Festival nauke jedinstven po svim svojim karakteristikama, ali pre svega po svom značaju i naglasio da je nauka moćna sila ovoga društva. Mi na ovaj način podstičemo posebno mlade, talentovane ljude da dođu, da vide, da razmisle, budimo im interesovanje, što je jako značajno, jer danas je nauka ključna poluga, ključni faktor razvoja društva. Pokrajinski sekretar za nauku i tehnološki razvoj Vladimir Pavlov izjavio je da je ulaganje u nauku jedino sigurno ulaganje koje donosi višestruke dobiti u budućnosti. Smatram da ovakav vid popularizacije nauke, približavanja i ne samo studentima ili srednjim školcima, nego i širim nekom sloju građana, može samo da podigne svest da je nauka nešto što se ne dovodi u pitanje kad je u pitanju ulaganje. I to je jedini integrativni odgovor na sve probleme, da li je u pitanju privreda, poljoprivreda, zdravstvo, bilo, nauka je odgovor za to. Državna sekretarka u Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Zorana Lužanin
Rekla je da ne može biti dobre nauke bez dobrog obrazovanja i obrnuto. Ovakvi festivali su putokaz kako bi trebalo da nam izgledaju škole. Ne smemo da dozvolimo da i naši studenti, i učenici, i predškolci ovako nešto mogu da vide samo par dana u toku godine. Ne, cilj je da mogu svaki dan da se sreću. Tako ćeš više zavoleti i tako će shvatiti značaj nauke i tako će razumeti da u stvari znanje i nauka je nešto što im niko nikada ne može oduzeti i što je nešto što svakog ispunjava. Posetioci su tokom dva dana mogli da vide veliki broj radionica iz različitih oblasti, ali i da učestvuju u eksperimentima. Program je podeljen u šest celina, a na festivalu su se predstavili prirodnjaci, inženjeri, tehnolozi, društvenjaci, medicinari i omladinci. Kroz mnogobrojne zanimljive naučno-popularne sadržaje, zainteresovanima su pokazali da je sve moguće u skladu sa ovogodišnjim sloganom. I došli smo do samog kraja ovo nedeljnog izdanja emisije Energije na pametan način. Pozdravljamo vas do sljedećeg susreta i želimo vam prijetan i energetski efikasan dan.